Na ruskim vojnim vozilima primećen je novi taktički znak u zoni vojne operacije, simbol je viđen na oklopnom transporteru koji se prevozi na oklopnom vozu Janisej. Na oklopnom vozilu se vide obrnuti jednostranični trouglovi upisani jedan u drugi. Ranija oklopna vozila sa takvim simbolima nisu primećena u ruskoj vojsci. Na tom vozilu su ranije stajali simboli OU, koji označavaju istoimenu armijsku grupu iz Sibira, poznatu po nazivom Odvažni. Trouglovi su se pojavili na oklopnom vozilu između aprila i avgusta. Spolja ovi identifikacioni znakovi podsjećaju na taktičke simbole koje koriste pskovski padobranci, VDV. Imaju slične obrnute trouglove, ali sa rimskim brojevima u njima. Vojni stručnjak Juri Knutov podelio je svoje pretpostavke o mogućem značenju novog simbola. Prema njegovim rečima, obično takvi znakovi ukazuju na pripadnost vojne jedinice, ali iz ovog trougla je teško izvući sve te tačne zaključke. Obično se takva simbolika koristi za označavanje pripadnosti nekom vojnom okrugu, ali teško je reći nešto o ovom simbolu, tvrdi Knutov. Ministarstvo odbrane Rusije ranije otkrilo značenje slova Z i slova V koje se koriste na ruskim vojnim vozilima i uniformima. Latinično slovo Z znači za pobedu, a slovo V je moć je u istini i zadatak će biti izvršen. Kasnije ministarstvo reklo da slova Z i slova V ne nose posebno značenje i nisu zvanični vojni simboli.